الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم اما بعد. ليس عليكم جناح ان تبتغوا فضلا من ربكم فاذا فضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وان كنتم من قبله لمن الضالين. Ne pripisujem se grijeh ako od gospodara svoga tražite neko dobro, a kada pođete sa refata, Allaha spominjite kod mešaril harama. Spominjite ga, budući da vas je uputio, a zaista se prije toga u zabludi bili. Mi smo nešto govorili prošli put o ovom ajetu, pa ćemo danas nastaviti i završiti inšallah ovaj ajet. Zabilježi imam Al-Hakim Tirmizi u svome dijelu Nawadirul Usul i također imam Buharija u svojoj velikoj povijesti prije njega. Od Abasa ibn Mirdasa radijallahu anhu da je rekao, dovio je poslanik sallallahu alaihi wasallame za svoj ummet na Arefatu, na veče, dovio je za svoj ummet, dovio je za oprost i rahmet. Pa je tom prilikom bio ustrajan u dovi, pa mu je uzvišeni Allah azza wa jalla uslišao tu dovu, ali mu je rekao, osim nepravde i zulma koji je između ljudi, to neće biti uslišan. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dalje dovio i rekao, kaže, gospodaru moj, ti si moćan da daš onome kome je učinjena nepravda puno više od onoga što će uzeti od onoga koji mu je učinio nepravdu. A isto tako si moćan da oprostiš onome koji je bio zalim, koji je bio nepravedan. Pa je sutradan dovio poslanik sallallahu alejhi ve selleme na Muzdalifi. Dovio je dugo, pa se je nasmijao. Pa su ga upitali, Allahu poslaniče, što se smiješ? Nasmijao se u vremenu kada se obično ne smiješ. Pa je rekao, kaže, nasmijao sam se zbog toga jer sam vidio Allahovog neprijatelja Iblisa kada je vidio da mi je uzvišeni Allah primio dovu na Arefatu i dovu na Muzdalifi da će oprostiti, znači, svima. Kaže, kako priziva na sebe nesreću i kako sebi zemlju po glavi baca i kaže, okrenuo se i bježi. Kaže, zbog toga sam se osmijehnuo. Zbog toga sam se osmijehnuo. Ovaj hadis bilježi imam isto, imam el-Bejheki koji u svom dijelu Šu'bul Iman. Međutim, ovaj hadis je daif. Tako kažu imam Buharija, Ibn Hibban i drugi. Ovaj hadis je čak spomenuo imam Ibn Džauzi u svojim lažnim hadisima. Ibn Džauzi ima knjigu lažnih hadisa štampana u 4 toma. I spomenuo je ovaj hadis u lažnim hadisima. Međutim, kod imama Ibn Džauzi ima jedan problemčić. A to je što imam Ibn Džauzi spominje dosta puta hadise koji nisu lažni, ni blizu lažni sa hadisa, spominjuju svoje knjize. Pa čak ima jedan hadis kod muslima u sahihu koga je spomenuo to iz svoje knjize. Rahimahullahu ta'ala. Kažu da je od Ibn Džauzi da imao jedan problem, iako je bio vajz, kakvog dunjaluk ne poznaje. I pisao, kaže, njegov unuk kćerke. Čuo sam, kaže, djeda da kaže, zapisao sam, kaže, sova dva prsta
2000 tomova, 2000 knjiga napisao. Što risala veći, što kraći. Međutim, kažu da Ibn Džauzi nije pregledao ono što napiše. Ako ne pregleda ono što napiše jedan put, i dva put, i tri put, i četiri puta, bit će grešak. Pa je stoga kada najde hadisu kod Ibn Džauzija, treba pogledati je li zaista lažan. Kao što trebate pogledati kad nađete hadis kod Ihya, kod imama Gazalije u dijelu Ihya ul-Umiddin, taj hadis mora dobro vidjeti jel hadis. Isto što spomene kadija Abdul Wahhab al-Maliki u svojim dijelima od hadisa, isto tako dobro treba provjeriti jesu li hadisi ili nisu hadisi. Jer nađete kod imama Gazalije imate hadisa, nigdje i na zemlji nema nego u Ihya ul-Umiddin. Ne postoji. Iako imam Gazalija bio velikan u šafijskom fiku, u sul fiku i tako dalje, međutim, napunio je svoju knjigu Ihya ul-Umiddin sa mnogo lažnih i neispravnih hadisa. I kaže, autor zabilježio je Ebu Abdelgani, Al-Hasan ibn Ali, od Ebu Hurere da je poslanik, salasaleme, rekao, kada bude dan Arefata, uzvišeni Allah oprašta iskrenom hadži, a uoči Muzdalife oprašta i noć gdje se provodili na Muzdalifi. Noć Arefata u stvari to je, jel tako? Jer je noć Arefata poslije dana. Oprašta, kaže, trgovcima, potom oprašta vlasnicima deva, potom oprašta onim koji dove. Tako je došlo, jel? Kaže, i niko neće prisustvovati toj skupini koji izgovara šehadet la ilaha illallah, da mu neće biti oprošteno. Međutim, i ovaj hadis je neispravan, kako kaže imam Ibn Abdul Bar, jer ovaj Ebu Abdul Gani, Hasan ibn Ali, za njega kaže imam Ibn Hibban, da je prenosio od Malika lažne hadise, a ovo je putem Malika došlo. Tako da je i to problematično kao rivajet. Pa u knjigama tefsira ima, znači, rivajeta koji su spomenuti usputno, nisu prevashodno ciljani, a ima i onih koji su ciljani. Većina islamskih učenjaka ili veliki broj islamskih učenjaka kaže da je lijepo postiti na dan Arefata, to jest većine pravnika, osim ljudima koji se nalaze na Arefatu. Hadžijama koji borave na Arefatu toga dana nije pohvalno da poste. Jer je došlo u hadisu Ibn Abasa da je poslanik Salosaneme na dan Arefata da su mu poslali mlijeko, da mu je umu Fadl poslala mlijeko, pa je pio. To je došlo u vjerodostojnom predanju kod imama Tirmizije. I kaže Ibn Omar, obavio sam hađ s poslanikom, salosanem, pa nije postio na dan Arefata. I Ebu Bekrom, pa nije postio. I Omerom, pa nije postio. U jednoj predaji Osmanom, pa nije postio. Pa većina učenjaka smatra da bi čovjek trebao toga dana koje je na Arefatu, da ne posti, da bi ojačao tijelo. Da bi ojačao svoje tijelo, da može iskoristiti to u dovi. Da može to iskoristiti u dovi. Naravno, ima jedna skupina od selefa koji kažu da se može taj dan postiti. A ta kaže, ja bi postio zimi, ne bi ljeti. Kad je vruće, kad je onako hladno, može se postiti lijepo. Kaže, to bih proveo u postu, iako sam na Arefatu. Navodi se Osmana ibn Bila Asa i ibn Zubeira i Ajše da su postili na dan Arefata. Misli se na Arefatu. Misli se na Arefatu. Kaže Ibn Munzir, kaže, da ne postim na Arefatu, to mi je draže zato što poslanik sa osvijem nije postio.
A kaže, ako nisam na Arefatu, draže mi je da postim, ili je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da post dana Arefata iskupljuje buduću, narednu i prošlu godinu. A ovo što je rekao Ibn Munzir, ovo su riječi zlata vrijedne. Onaj ko je na Arefatu ne treba postiti. Bilo ljeto, bilo zima, kako god da bilo, jer nije bogobojazniji od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, niti Abu Bekra, niti Omara, niti od Osmana, pa bi najpreče bilo, znači, da ne po... ako bi postio, šao to na njegov post bio ispravan. Kaže Ata u jednoj predaji, onaj ko ne posti, da bi bio toga dana spreman da dovi, da bi bio jak. Kaže, on ima nagradu onoga koji posti. Nagradu onoga koji posti. Jer onaj koji ne posti, on slijedi sunnet. A onaj koji posti, ne slijedi sunnet. Jer nije sunnet postiti šta? Na Arefatu. Pa nije uvijek, kao što ćemo doći na, da budemo govorili o noći, Muzdalife i o ibadetu te večeri, nije uvijek sve u količini. Dvojica ljudi posle namaza sjede, dok je imam preselamio, jedan odmah primakne sebi Kur'an, Mushaf, otvori i uči Mushaf, a drugi zikri. Učenje Kur'ana je bolje od zikra bez razilaženja među lemom. Nikad nije niko rekao da je zikr bolji od učenja Kur'ana. Ali na tom mjestu onaj koji zikri ima veću nagradu. Pa nije sve u, nije sve u količini, u obimu, u emocijama i tako dalje, nego u sljeđenju sunneta poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I zato kada je, kaže se da je jednom pobožnjaku, ja vam neću spomenuti njegovo ime, da mu je umro sin, pa se je smješkao. Pa su došli neki učenici ko šejhul Islama Ibn Temije, upitali ga, kažu, čija je uputa potpunija? Ovaj se pobožnjak smješka, sin mu umro i on se smješka, toliko izražuje, izražava, znači, ovaj, jel tako, prihvatanje Allahovog kadera. A kaže, poslanik sa ovim plače, čija je uputa potpunija? Pa kaže, potpunija uputa poslanika sa ovim. Jer uzvišeni Allah je čovjeka stvorio i s osjećajima. I nije od prirode čovjeka kad mu neko umre da se smije. Tako. Babo umro, on crkneo smije. To nije od prirode. Allah te nije takvog stvorio. To je gluma. To nije priroda. Allah traži od tebe da ga obožavaš i u radosti da se veseliš, u žalosti da plačeš. Obožava ga da, znači, obožavaš Allaha prirodom svojom na kojoj te je stvorio. Da vi ste, ljudi sjede na svadbi, plaču. Na dženazi se smiju. To je sve suprotno sunnetu koga uzvišeni Allah tako uspostavi među ljudima. Fezkurullahe ind al-mashar al-haram. Spominjite Allaha kod al-mashar al-haram. Mešar al-haram, to je, kaže se da je to ili je jedno mjesto posebno na Muzdalifi, ili je cijela Muzdalifa Mešar al-haram. Jedno od dvoje, to su dva poznata tumačenja kod islamskih učenjaka. Da se tu spominje, a naziva se i džema. Džema. Neki kažu učenjaci da je nazvano džema, zato što se tu spajaju namazi. Tako kaže Ata. Zato što se tu spajaju namazi. Ili su već neki učenjaci kazali, spaja, šta se spaja? Neki kažu da se tu spojili, da su sastali Adem i Hava na tom mjestu. Ali ovo da se nazvano džema, zato što se spajaju tu Akšam i Jacija, ovo nije tačno. Zašto? Zato što je to ime džema bilo i prije Islama. A je li tada bilo Akšam i Jacija? Je se spajali? I, tako da to mišljenje otpada. To mišljenje nije definitivno tačno. Ispravnije mišljenje znači da je džema zato što se tu ljudi okupljaju, sastaju se na tom mjestu. Svi na tom mjestu, svi borave tu koji žele jeli, da borave, odnosno koji smatraju to obavezom i tako dalje. Uglavnom većina hadžija tu boravi.
pa je zato nazvano tim imenom. Nema razilaženja među islamskim učinjacima da hadžije kada dođu sa Arefata na Muzdalifu da spajaju akšamijaciju. I čak učinjaci koji ne dozvoljavaju spajanje namaza na putu, ni u drugim prilikama, ni po pitanju, ne znam, vremenski nepogoda, kiše i tako dalje, dozvoljavaju da se tu spoje namazi. Zato što je to preneseno kod njih mutevatirom. Imate neki učinjaci kažu, došlo je u hadisima da je poslanik sam spojio na putu. Kažu, jeste došlo. Ali u Kur'anu je došlo inne salate kanet alel mu'minine kitaben maukuta, vjernicima su namazi tačno u određena vremena propisani. Kažu, spajanje ne može, hadijska snaga ne može promijeniti kur'ansku općenitost. Dobro, zašto može promijeniti ovdje? Kažu, ovo je došlo mu tevatir predanje. Ovo je došlo mu tevatir predavnja da, su, da je poslanik sal tu spojio i da je nakon toga umbet kroz generacije uvijek spajao šta namaze na tom mjestu. Tako da složni u pogledu toga. Dobro, neko klanja prije dolaska. Ma ljudi ostaju na Arefatu, malo zakasne na Arefatu, ostanu i tamo klanju na Arefatu. Poslanik sal kad ga je Usame upitao o namazu, sam Ibn Zaid kaže, Allah poslaniče, namaz, kaže, namaz je ispred tebe, kada su išli, kada su krenuli prema Muzdalifi. Kaže, namaz je ispred tebe, to jeste, klanjat ćemo na Muzdalifi, jeli, namaz. Tako da ne treba klanjati na Muzdalifi, ne treba klanjati na Arefatu namaze, mislimo na Akšam i na Jaciju, osim ako se čovjek poboji da će ga proći namaz. Znači, ako bi došlo pola noći, kod učinjaka koji kažu da je to tako ta krajnje vrijeme Jacije, što je najispravnije mišljenje, kako došlo od Isu Ajše kod muslima, iako ima drugo predanje u kome se kaže do većinskog dijela noći. Pa akšam namaz ima, ova jacija namaz ima svoje odabrano vrijeme i ima vrijeme u kome je dozvoljeno da se klanja i ima vrijeme nužde. U protivnom se namazi klanjaju gdje na Muzdalifi. Na Muzdalifi, kada hađije dođu na Muzdalifu. Jer da je bilo prije toga vrijeme namaza, ne bi poslanik sam rekao šta? Namaz je ispred tebe. Ne bi to rekao. Pa budući da je odgodio, znači, namaz do jacijskog vremena, akšam namaz, klanja se akšam namaz i jacija, znači, spojeno i skraćeno, jacija skraćeno na Muzdalifi. U vezi s ovim namazom na Muzdalifi, islamski učinjaci imaju određena razilaženja. Imaju razilaženje po pitanju ikameta i ezana, imaju razilaženje po pitanju da li je dozvoljeno napraviti pauzu između dva namaza kada se spajaju, među akšama i jacije. Da li se pravi pauza ili se klanja bez pauze. Što se tiče ezana i ikameta, došlo je kod Džabira u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spojio akšam jaciju na Muzdalifi i da je učio jedan ezan i dva ikameta. Dugi hadis Džabira, kome je opisao najpreciznije hadž svih ashaba. Bojim se da nema ni približno hadisa koji bi opisao hadž kao hadis Džabira. Možda svi drugi ashabi kad bi spojili rivajete o hadžu, da nećete spojiti sve što je Džabir spomenuo. Kaže, spojio je akšam jaciju sa jednim ezanom i dva ikameta. I to je stav imam Ahmeda i Ebu Seura i Ibn Munzira. Kaže, imam Malik klanja sa dva ezana i dva ikameta. Znači, svaki namaz ima šta? Ezan i kamet. Svi mi govorili za ono i kametu za Arefat. Nismo. Pa isto je pravilo. Jedan ezan i dva šta?
ikameta. Samo što je ezan se uči nakon hutbe. Na refatu, po ispravnijem mišljenju, na što ukazuje hadis Džabiro, jeste da imam održi hutbu, potom se uči ezan, potom se uči ikamet, namaz, ikamet, namaz. Skraćeno i spojeno. S jednim ezanom i dva, ali ide ezan posle čega? Posle hutbe. Ezan ide posle hutbe, to je ispravnije. Imate mišljenje kod islamskih učenjaka da se akšam klanja sa ezanom i kametom, a za jaciju nema i kameta. Nije ezan. Nikak. Imate mišljenje kod učenjaka da se oba dva namaza klanjaju sa jednim ikametom. I nema ezana. Nema ezana. Tako došlo od Isi ibn Omara kod muslima. Kaže, klanjao je akšam i jaciju, kaže, sa jednim ikametom. Imate mišljenje da se oba dva namaza klanjaju sa jednim ezanom i jednim ikametom. Imate mišljenje da se klanjaju sa dva ikameta, bez ezana. I druga mišljenja koja imaju kod islamskih. Koliko sjećam da ima oko 11 mišljenja po ovom pitanju. Po pitanju ezana i kameta, kako? Imam Ibn Abdelber kad je govorio, kaže, hadis Ibn Omara je jak po pitanju i kameta. Ali kaže, može prihvatiti i ovaj drugačije razumijevanje, a hadis Džabira ne može. Kaže, klanjao je akšam i jaciju sa jednim ezanom i dva ikameta. Ne možeš ga nikako, ne možeš ga protumačiti tako da obesnažiš ezan ili jedan od ikameta. Pa je, kaže, to najpreči ovaj dokaz koga treba slijediti. To je upravo tako. To je upravo tako. Dobro, što se tiče pauze, može li se pauzirati između namaza? Čovjek spaja namaze, može li pauzirati? Ovdje je došlo da je Usame ibn Zaid rekao kod muslima u Sahihu, kaže, došao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem na Muzdalifu. Uzeo je, kaže, abdest i upotpunio ga. Potom je, kaže, proučen i kamet, pa je klanjao akšam. Kaže, potom je svaki čovjek smjestio svoju jahalicu. Potom je, kaže, proučen i kamet, pa je klanjao jaciju. A nije, kaže, klanjao između njih dobrovoljne namaze. Je li bilo spajanje direktno namaz uz namaz? Nije. Znači, svaki je čovjek smjestio svoju jahalicu. Svaki je čovjek smjestio svoju jahalicu. Kaže u rivajetu, ali nisu, kaže, spustali stvari s jahalice. Znači, on je doveo jahalicu na mjesto gdje će biti, gdje će on spavati, gdje će boraviti, ali su stvari ostale šta? Znači, parkirao je auto, ali nije vadio vreće, dušeke, nego je samo parkirao, jel u redu? To je ta, znači, pauza koja je bila šta između dva namaza. I zato ima Malik, kada je pitan o ovom pitanju, kaže da čovjek dođe i kaže da smjesti jahlicu, kaže, između dva namaza nije problem, ali kaže da skida sav taj prtljag, jer to, kaže, ništa. To ostavlja za poslije jacije. Pa je hadžijama, znači, kad dođu, najbolje da spoje namaze, među njima nema definitivno onoga na file. A ako bi nešto sitno uradilo od poslova i tako dalje, ne bi smetalo. A između toga na filu nikako. Na file nema. Što se tiče boravka na Muzdelifi, boravak na Muzdelifi je kod većine učenjaka ili kod velikog broja učenjaka vađib. Ali nije rukn hađa. Nije rukn hađa. Jer vađib se može nadomjestiti čime? Iskupninom.
a rukn se ne može nadomjestiti. Rukn se šta ne može nadomjestiti. Međutim, islamski učenjaci razilaze koliko čovjek mora vremena da provede na Muzdalifi. Da bi se brojao njegov boravak kvalitni. Pa jedan broj učenjaka kaže mora da boravi do iza ponoći. Ako krene posle ponoći nije problem. Neki kažu dovoljno je samo da tu siđe, smjesti stvari, ide. Razilaženje veliko. Kod hanefijskih učenjaka boravak na Muzdalifi je sunnet. Proboraviti noć na Muzdalifi je sunnet. I kažu da je ružno postupio onaj ko tako ne uradi. Jer hanefijski učenjaci spominju da svaki sunnet koji se ostavi na hađu, kažu, čovjek je ružno postupio. Bogostajan sunnet. I to je upravo tako. Svaki sunnet koji se ostavi, čovjek je nije griješan zbog toga, ali je ružno postupio, propustio je nagradu koju je mogao imati. Međutim, hanefijski učenjaci obavezuju na nešto drugo. A to je da hađija mora boraviti jedan period od nastupa zore do izlaska sunca na Muzdalifi. Mora boraviti na tom mjestu. Ako ne boravi, mora se iskupiti klanjem žrtve. Znači, noć ako ne prespava, nije problem. Boravi na Arefatu do 4 sata ujutro, nije problem, krene, ali u 5, u pola 6 kad nastupi zora, mora biti šta? Mora biti na Muzdalifi i mora jedan period provesti tu. I zato grešku čine ljudi koji kreću sa Muzdalife i ne borave na Muzdalifi, kažu boravak na Muzdalifi kod Ebu Hanife sunnet. Jeste, to je do tog momenta tačno. Ali ima drugi dio, a to je da je boravak od nastupa zore do izlaska sunca, jedan period u tom prije izlaska sunca, mora tu, znači, hađija proboraviti, mora se naći gdje na Muzdalif, u protivnom je ostavio jedan od vađiba zbog koga se mora iskupiti. Pa je boravak, znači, na Muzdalifi sunnet poslanika, sa osnovom i ne trebaju ga ljudi ostavljati ni u kom slučaju. Došlo u hadisu Urve ibn Mudarrisa, koga smo spominjali u prošlom predavanju, da je poslanik, sa osnovom je rekao, kada ga je upitao, Allahov poslanik kaže, ja sam čovjek, došao sam sa brda Taja i nije bilo brda da nisam stajao na njemu i kaže, imam li ja hađ? Pa je rekao, kaže, ko je, kaže, sa nama klanjao ovaj naš namaz ovdje? Misli se na sabah namaz na Muzdalifi. A kaže, prethodno je bio na Arefatu i krenuo sa Arefata danu ili noći, kaže, njegov hađ je upotpunjen. Imate neke učenjake koji kažu da je boravak na Muzdalifi rukn hađ. Da je boravak na Muzdalifi šta? Fard, to kaže Ikrime, Šabi, Nehaj, Hasan al-Basri i drugi. Neki kažu da je sabah namaz na Muzdalifi rukn hađ. Ko ne klanja sabah na Muzdalifi, kažu nema hađ. Međutim, nije to mišljenje jako. Nije to mišljenje jako zato što kada je rekao Urve ibn Mudarris poslaniku, imam hađ, kaže, ko klanja ovaj naš namaz sa nama? Kada bi čovjek bio na hađu i ne bi htio sa imamom klanjati sabah namaz, nego sam klanja, njegov hađ je ispravan bez razilaženja među ulemom. Njegov namaz je, odnosno, i namaz je hađ je ispravan bez razilaženja među učenjacima. Tako da, boravak na Muzdalifi je obavezan s tim da se učenjaci razilaze koliko se mora boraviti, a najbolje je boraviti kao što je poslanik zaboravio. Dođe na večer, spoji namaze i dočeka tu šta? Zoru, ustane, klanja sabah namaz. Sabah namaz se klanja u prvom vremenu. U prvom vremenu se klanja sabah namaz i da ostane što više vremena za dovu, jer hađije kreću sa Muzdalife nakon rasvanuća. Nakon što se dobro razdvani, pred izlazak sunca, bolje kazati. Nakon što se dobro razdvani. Dobro, da li te večeri poslanik je sav došao,
klanjao akšam i jaciju i spavao do sabaha. Nije ibadetio. Nije klanjao noć i namaz. Jer prvi dan Bajrama je dan u kome ima najviše obreda i najtežih obreda. I najviše pješačenja, najviše hodanja i najviše umora. Pa je poslanik to veče iskoristio za šta? Za odmor. Čak je pitanje među učinjacima da li se vitr klanja te večeri. Jer nije prenešeno da je poslanik klanjao šta? Vitr te večeri. Međutim, ispravno je da se klanja vitr. Vitr se ne ostavlja. Nije ga poslanik, ali sam ostavio ni na putu, ni u mjestu boravka. Pa se vitr klanja. Ali se neće klanjati ništa mimo čega? Mimo vitra. Ko bi klanjao ima nagradu, a ko spava ima veću nagradu. Možeš zamisliti to. Jedan klanja, jedan spava. Ovaj slijedi sunnet. Jer to što ti radiš na tom mjestu nije sunnet. Naravno, po emocijama je šta? Po emocijama je da je onaj koji ima... Ti klanjaš, ti imaš nagradu namaza. Ovaj ima nagradu sunneta, ovaj postupa po sunnetu. A sunnet je veća nagrada bilo čega drugog. Jer da je to bilo veće ibadeta i dove na tom mjestu odabranom, poslanik bi samo prvi dovio. I ne bi ti njega pretekao u tome nikako. Pa čovjek se treba naći, znači, na tom mjestu, na Muzdalifi, bar do prije izlaska sunca. Ozkuruhu kema hedakum. I vi spomnite Allaha kao što vas je on uputio. Ovo ukazuje da je hadž uputa. Hadž promijeni čovjeka. Život njegov izmijeni. Koliko je ljudi ošlo na hadž onako? Ali se vrati s hadža drugi insan. Jer je hadž posebna škola. وَإِنْ كُنْتُمْ مِنْ قَبْلِهِ لَمِنَ الضَّالِينَ Jer ste prije toga bili u zabludi. Bili ste u zabludi, pa se Allah uputio. Kako ne bi bilo u zabludi? Žena tavafi, dođe u tavaf i tavafi, skine se sva. Bez odjeće tavafi. I pokrije krpom nekakvom svoj spolni organ. I kaže, الْيَوْمَ يَبْدُوا بَعْضُهُ وَكُلُّهُ فَمَا بَدَا مِنْهُ فَلَا أُحِلُّهُ Kaže, danas će se vidjeti jedan njegov dio ili cijeli, ali kaže, ono što se je vidjelo, kaže, ja to nikome ne dozvoljavam. Hoće kazati, ja jesam izišla bez odjeće i tavafim bez odjeće oko Kaabe i pokrila sam svoje najveće stidno mjesto. Ali ja to nisam uradila da bi se pokazala da muškarci gledaju u mene i da privlačim poglede ljudi, nego to radi toliko je, jel tako je, paganstvo izmijenilo prirodu ljudi da je smatrao da se tako da čini Bogu ugodno djelo da tavafi oko Kaabe bez odjeće. Pa nije izišla šta da privlači koga? Znate kada su sahabike davale prisegu poslaniku, kaže da ćete im prisegu da neće činiti nemoral, kaže Hind, kaže bint Utbe, kaže Allahu poslanik, evo teznil hurretu ja Rasulallah, kaže zar Allahu poslanik, kaže kako to da slobodna žena čini nemoral? Kao da kaže pojasni molite, nije im jasno. Ni paganke to nisu činile. Pa ona kada je izišla takva, ona nije izišla radi muškaraca da gledaju nju. Tako. Kao što je to, jel tako, običaj u ahir zeman. وَإِنْ كُنْتُمْ مِنْ قَبْلِهِ Iako ste prije njega, prije nje, prije upute bili, ili prije Kur'ana, prije objave općenito, prije poslanstva poslanika, osim bili ste šta u dalaletu. Pa čovjek treba boraviti obavezno na Arefatu, na Muzdalifi. Ako Muzdalifa bude tijesta, da nema mjesta, ne mogu ljudi naći mjesta, nikako, onda bi Muzdalifa imala propis
džamije koja je puna. Džamija se napunila na Bajramu i ljudi dole klanjaju negdje dole na ulici. Je li to sve jedan džemat? Sve jedan džemat. E tako je Arefat i Muzdalifa i Mina. Međutim, kažu učenjaci, Mina i ovi ova mjesta obredna su kažu kao ženina materica. Koliko god ljudi više ima, ona kao da se širi i da sve to može primiti. Koliko god hađija da dođe, sve to može primiti. Kogod želi biti unutar granica, može sebi na neki način naći put i način da dođe unutar granica. Pa, boraviti van granica nije dozvoljeno. Ni Arefata, ni Muzdalife, ni Mine. Mine. Samo što je naravno van, boravak van granica Arefata, rezultira da hadž nije ispravan ako to čovjek učini. Kaže uzvišeni Allah dželle šanuhu: "Summa fidu min haythu fada an-nas wa astaghfirullah, inna Allaha ghafurur rahim." A kaže potom krenite odakle ljudi kreću. Zatim pohrlite odakle ljudi hrle. I od Allaha oprost molite. Allah je doista onaj koji prašta i koji je milostiv. Summe fidu min haythu fada. Potom krenite odakle ljudi kreću. Hajmo se sad vratiti malo nazad. Uzvišeni Allah kaže: "Fa idha afadtum min Arafat." Kada krenete sa Arafata. Ifada. Prva ifada. "Fa idha afadtum min Arafat." Kada krenete sa Arafata. Ovdje kaže: "Summe fidu min haythu fada nas." Potom krenite odakle su krenuli ljudi. Šta je ovo drugo kretanje? I na što se odnosi? Po spoljašnjem značenju arapskog jezika, ovo se kretanje drugo odnosi da krenu sa Muzdalife prema Mini, prema džemeratima, da bacaju kamenčiće. Jer prvo je kad krenete šta? Fejda fattu min Arafat, fezkurullaha indel mešaril haram. Kada krenete sa Arafata, dođete mešaril haram, šta je to? Muzdalifa? Ili je jedan dio Muzdalife ili cijela Muzdalifa, shodno razilaženje među učenjacima. Spominjete Allaha, gotovo, ja sam se našao gdje? Na Muzdalifi. Thumme, a potom krenite odakle ljudi kreću. Znači da krenem sa Muzdalife, kuda? Prema Mini. Međutim, ovo tumačenje nije tako. Nije po spoljašnosti. Ovo se ajet se ponovo vraća na Arefat. Ponovo se vraćamo na Arefat. Pa se kaže thumma afidu min haythu afada an-nas, krenite sa Arefata. Ponovo se vraćamo gdje? Na Arefat. A vidjet ćemo zašto smo se vratili na Arefat. Imam Taberi je imam Mufesira. On je za ovaj ajet rekao, kaže, imam Kurtubi ovdje spominje, ja nisam mogao nikako definisati. Imam Kurtubi je htio, vjerojatno ovim nešto, on kaže, da postoji mogućnost da se odnosi na kretanje s Muzdalife na Minu. Kaže, i to je, kaže, uzeo kao mjerodavno imam Taberi i kaže, značenje je krenite odakle Ibrahim a.s. krenuo sa Muzdalife na Minu. Kaže, to je za mjerodavno uzeo imam Taberi. Međutim, imam Taberi u svome tefsiru, ne kaže tako. Imam Taberi u svome tefsiru kaže da je konsensus učenjaka da se ajet odnosi, da se krene sa Arefata. I kaže, imam Taberi, da nije to konsensusa, ja bih rekao da se odnosi na kretanje odakle? Sa Muzdalife. Tako je rekao imam Taberi u svome tefsiru. U drugom tomu, u komentaru ovoga ajeta. Možda imam Kurtu bih htio kazati da imam Taberi uzeo ovo kao validno u smislu da nije konsensusa, ja bih rekao šta? Shodno spolješnjem značenju čega? Ajeta. Kreće se sa, bilo bi dugo kretanje. Međutim, ovo kretanje se odnosi na kretanje sa Arefata i to je odabrao i imam Kurtubi. Dobro. Šta je ovdje problematično? Zašto je to tako? Zašto je vratila se priča na Arefat? Zabilježi imam Tirmizi u svome sunenu da Aisha radijallahu ta'ala anha da je kazala, kaže da je
Kurejšije, kaže, a oni su bili Humz. Zvali se Humz Kurejšije i određena arapska plemena koji su bili uz njih, kao Leus, Hazređ, Thaqif, Huza i ostala plemena koja su bila uz njih, oni se zvali Humz. I oni nisu izlazili, oni su kretali sa Muzdalife. Oni nisu izlazili van Harema. Arefat je van Harema, van zaštićene zone, bez razilaženja među ulemom. A Muzdalifa je unutar. Pa bi oni došli unutar čega? Harema i tu obavljali hađ, nisu htjeli izlaziti van zaštićene zone. Nisu htjeli izlaziti van zaštićene zone. Kažu, nahnu qatinullah, kaže, mi smo Allahovi stanovnici. Mi smo stanovnici njegovog harema i ne napuštamo. Pa je uzvišen Allah objavio, thumme fidu min hajtu e fadan nas. I došlo kod muslima u sahihu da sličani vajde su kretali ovi Humz, Kurejši, ostali su kretali sa Muzdalife, pa je uzvišen Allah objavio ovaj ajet. Pa je ovo jasno odajše radijallahu ta'ala anha, da se ajet odnosi na koga? Na Kurejši. I zato je dva puta ponovljeno. Jel u redu? Kurejšije su ostavile rukn hađa, a to je šta? Boravak na? Kažu, mi nećemo tamo. Ostali sam svijet ide tamo, oni neće. Pa im uzvišeni kaže, summe fildu min hajstu efadan nas. Kaže, i onda krenite odakle kreću ljudi. Ko da krene odakle kreću ljudi? Kurejšije, zato što su ostavili rukn hađa. Pa je njima, govori se, znači, sav vraća na to da je jedan rukn hađa ostavljen i da ga nisu praktikovali i kaže onda vi krenite odakle kreću ljudi. Jesu li oni imali problema s kretanjem s Muzdalife, Kurejšije? Nisu. Nego odakle su imali problema? Sa Arefatom. Upravo. Pa je ajet se odnosi na Kurejšije. Ima tefsir se odnosi na sve ljude. Tačno, svi ljudi idu. Međutim, ajet je objavljen povodom Kurejšija, jer kod njih je bio problem, znači, ovoga boravka na čemu? Na Arefatu. A Arefat je Hadžu Arefe, kako je došlo u hadisu. Hadži Arefat. Znači, šta znači Hadži Arefat? To znači Hadži je osnovni, glavni rukn i nema većeg rukna od Arefata i hadžskog tavafa. To je dva najveća rukna Hadža. Naravno, dodat ćete tome šta i nijet, jel tako? I to je, ne može bez nijeta. Međutim, kada se govori o tim obredima, imamo šta? Arefat i imamo šta? Tavaf koga prati šta? Saj. Tako. Pa su to najveći, a oni su to ostali. Pa je zbog toga im naređeno, znači da... Pa je ovo dokaz, znači, da se odnosi, znači, da ovaj ifada koja je spomenuta, ovo kretanje, hrljenje, da se to odnosi dva puta je vraćeno zbog problema koji gdje ima. Imamo li s Muzdalifom problem? Nemamo. Svi ljudi dolaze, šta? Na Muzdalifu. I nađu tu koga? Kurejšije stoje, Homs stoji tu. Kurejšije i ostala plemena koja je bila njihovog pravca, stoji tu. Stoji tu. Ima rivajet kod imama Buhari i kod muslima od Džubeira ibn Mutajma, radijallahu anhu. Kaže ovako. Kaže, izgubio sam jahalicu. Kaže, pa sam došao da tražim na Arefat. Pa sam, kaže, vidio poslanika, sallallahu alaihi vseleme, da stoji na Arefatu. Pa sam rekao, kaže, šta će ovaj na Arefatu? Kaže, on je od Humsa. On pripada kome? Kurejšijama. Što ćeš ti na Arefatu? Tvoji su gdje? Kako je Džubeir ibn Mutajim mogao reći to o kome? Poslaniku Solze. Naravno, ovaj rivajet je ovako po spoljašnosti svoj problematičan. Međutim, da bi shvatili ovaj rivajet, moramo pogledati lijevo-desno. Zabilježio se imam Hakim u svojom Mustadreku. I prije njega ibn Huzejme u Sahihu. I zabilježili su ovaj rivajet drugi kao Tabarani. I kao ime bi Asim u svom dijelu El Ahadu El Mesani i drugi, da je rekao Džubeir ibn Mutaim, kaže, došao sam, kaže, tražeći jahalicu, tražio sam je na Arefatu, kaže, u vrijeme džahilijeta, pa sam vidio, kaže, poslanika, sasvim da stoji tamo.
Pa je to bilo prije čega? Prije islama. A, kod Buharije, kod muslima to nećete razumjeti iz rivajeta. Osim da čovjek razumije, međutim i to je teško razumjeti, jer Džuber ibn Mutajim je primio islam kada je poslanik sa bio u Medini. Učio je suru, Tur. Em huliku min gari šeinem humul halikun. Učio ajete koji govore o Allahom rububijetu. Kaže, kad sam čuo te ajete, odmah sam, kaže, otišao, kupao se i primio islam. Samo čuo ajete. E, takav je islam. Islam, braćo, ne treba da ga neko uljepšava. Dođeš nekome, ja ti sad išlam upakovati u mašnicu i da ti to vidiš kako je to. Ne treba, eno onaj gore, Holanđanin čita tamo, borio se, polomio se boreći protiv islama i dođe jednog dana i kaže, e, slušajte da vas obavijestimo, rečem. Ašhadu en la ilaha illallah. Jer islam samo, islam je, takva je islam dava da samu sebe hrani. Jer je to hak i istina. Jeste li čuli kada za čovjeka da kaže, ja sjedio 6 mjeseci, izučavao budizam. Jar, i vidio da je to hak ja i on tamo primio budizam. Jeste čuli za takvog? Ne znam da se rodio. Iako postoji negdje, vjerojatno da riječ o interesima. Pa je, kaže, vidio sam ga, kaže, da stoji. Pa sam mu rekao, kaže, ovaj od Humsa. Kaže, pa bi krenuo sa njima kad krenu. Pa je uzvišeni Allah azuđel poslanika, sasvim u džahilijetu sačuvao, jer je poslanik sam obavljao hađ i prije islama i poslije čega? Islama. Pa ga je sačuvao da ne učini nešto što čine šta? Kurešije, što je suprotno. Nije čak, znači, ni tu i nije podržao. Pa je poslanik, znači, boravio na Mini, na jednom brdašcu koje zove Kuzeh. Kaže, ovo je, ja boravim ovdje na Muzdelifi u stvari, kaže, ja boravim ovdje, kaže, Muzdelifa je cijelo stajalište, može se svugdje boraviti. Kao što rekao za Minu, ovdje sam zaklao, a na cijeloj Mini se može zaklati kurban. Na Arefat, ovdje stojim na Arefatu, a cijeli Arefat je Meukif, svugdje možete boraviti gdje god želite. Znači, ne mora čovjek boraviti tamo gdje je striktno stao ko? Poslanik. Osam, on hoće kazati, ja sam tu se zateklo da stanem. U protivnom sam stao na bilo kom drugom mjestu, šta ista je vrijednost. Ispominjali smo prošli put, je tako, boravak na onome Džebelu Rahme i riječi islamskih učenjaka u vezi s tim. Kaže Amr ibn Mejmun, kaže, bio sam s Omerom radijallahu ta'ala anhu na Muzdalifi, na sabah namazu, pa je, kaže, stao. Potom je rekao, kaže, mušrici su kretali, a ne bi kretali dok ne iziđe sunce. Sa Muzdalife govorili, ešrik sebir. Kaže, obasjaj ili pojavi se o Sebiru. Sebir je jedno mjesto, odnosno to je jedno brdo koje se nađe na lijevoj strani kad idete sa Muzdalife prema Mini. Naravno, onome ko nije bio na hađu, ko nije imao priliku da posjeti ova mjesta, možda mu ovako sve to djelo je pobrkano uz Delifa. Međutim, ovaj, kada nauči ovu teoriju, kada ode dole, lahko se snađe. Sve mu to onda postane jasno. Pa su govorili, kaže, budi obasjan o Sebiru, to brdo. Čekali su da iziđe sunce i da ga obasja. Pa bi onda krenulo odakle? Odakle? Samo uz Delife. Pa je poslanik sa osvijem radio suprotno njima. Pa bi oni su kretali sa Arefata prije zalaska sunca. Pa je poslanik sačekao šta? Zalazak sunca. Kada je došao na Muzdalifu, oni bi čekali izlazak sunca, a poslanik bi sa osvijem krenuo prije njegovog šta? Izlaska kada se dobro nastani i dobro razdani. Znači, ovaj radio je suprotno mušicima. Pa kada dođu na Minu, je li tada, se baca 7 kamenčića. Na velikom džemretu se baca 7 kamenčića. I kolje se kurban, to se danas više ne radi, da ljudi
hađije kolju kurbane, to se radi tako, mesnici to radi, baca sedam kamenčića poput bobe graha ili tako nešto, nevelikih kamenčića, jer je poslanik rekao Fadlu ibn Abbasu, kaže, daj mi, kaže, kamenčiće, kaže, poput ovih, kaže, a nemojte pretjerivati u vjeri. Znači, hoće kazati, ako uzmete veće kamenčiće, šta? Pretjeruju vjeri. Gledali smo kako ljudima glave pucaju na džemretima ko lobenice. Kakve ljudi, kakve gromade od kamenja bacaju. Iz daleka tamo negdje. Baci, ne može dobaciti u glavu. Baca se, znači, sedam tu kamenčića i nema dove posle toga. Posle tih sedam kamenčića nema dove. Jer mi imamo tri džemreta, malo, srednje pa veliko. Posle prvog i drugog ima bacanje. Imam to El-Kasani Hanefi spominje, kaže, posle svakog džemreta gdje ima drugo bacanje ima dova. A gdje nema više bacanja, nema dove. A posle trećeg nema više džemreta, pa nema ni dove. Pa se dovi posle prvog i drugog, a ne dovi se posle trećeg, pa čak i na dan čega. Arefata kada se samo baca na velikom džemretu. U protivnom, onim danima tešrika se baca na sve tri džemreta, o čemu ćemo kasnije možda nešto govoriti. U svakom slučaju, bacanjem kamenčića, kaže autor, a oslobađa se čovjek, ima prvo oslobađanje ihramskih zabrana. Mi smo prošli put govorili o prvom oslobađanju ihramskih zabrana. Jesmo li? Jesmo. A? U pretprošlom, jel? Ja koliko sećam da je prošlo. Znači, smo u prošlom govorili, kada smo govorili o tome da li je dozvoljeno intimni odnos, pa smo kazali, smo imali pitanje, jel tako? Uglavnom, kako god. I kazali smo da je jedan dio učenjaka kažu da se pukim bacanjem kamenčića na dan Bajrama oslobađa čovjek zabrana svih osim supruge. I to je stav malikijskih učenjaka i zato to autor spominje ovdje. I to je stav Ata'a i to je stav Tavusa, Alkame i ostali učenjaka Ibn Hazma. Imaju jake dokaze. Imaju jake dokaze za to. Međutim, jači se dokazi za nijansu da se treba uz bacanje kamenčića obrijati glavu. Da se treba uz bacanje kamenčića obrijati glava. I time bi se oslobodili, znači, ihramskih zabrana osim, kod Malikija ima i pitanje mirisa, pitanje lova, uz žene zabrana ostaje. Bilo bi dozvoljeno, znači, mirisanje, kraćenje noktiju, kose i tako dalje. U svakom slučaju razilaženje među učenjacima čime se postiže to prvo oslobađanje od ihramskih zabrana. Pa je najispravnije da treba baciti sedam kamenčića i obrijati glavu ili skratiti šta? Kosu. I tako bi se oslobodio čovjek tih zabrana i nakon toga kad obavi tavaf, još i saji kojemu temetije, on bi tako završio sa zabranama ihramskim. Iako i ostali što su neki obredi hađa, međutim izišao bi znači iz ihramskih zabrana. Tom prilikom kada počinje s bacanjem kamenčića, prekida telbijom. Prekida telbijom. Jer je tako uradio, tako je postupio poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Došao hadis kod Muslima od Fadla ibn Abbasa, kaže da je Usame bio iza poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, jahao na jahalici. Kaže, pa kada su krenuli sa Arefata, govorio polako ljudi, smireno idite. Pa kada je došao do džemrata, kaže, prekinuo je učenje telbije. Učio bi telbiju sve dok nije došao do džemrata i tu bi prekinuo. Jer su učenjaci razilaze dokle se uči telbija. Znači se razilaze da li se na refatu uči telbija. Učili su kad su išli sa Mine prvo osmog dana na refatu, učili su telbiju ashabi. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio tu. Međutim,
kada se na Arefatu nalaze, tu je razilaženje oko telbije da li se uči. Ispravno je da nema smetnje, ali se uči, znači da telbija završava se sa čime? Prije nego se bace. Zašto? Zato što prilikom bacanja kamenčića imaš drugi zikra. To je šta? A to je tekbir. Prilikom svakog bacanja kamenčića uzme se kamenčić iz dva prsta, s desnom rukom, kako kažu učenjaci, baci se. I iz ruke kad bi se bacio, nije problem. Ali ga ne možeš doći u korito i spustiti ga. Ovako dođeš, bismillah, i pustiš ga. To nije bacanje. Ili kad bi bacio, ne znam, 4-5 od jedan put, to se broji jednim. To je jedno bacanje. Mora biti bacanje rukom. Tekbir i baca se. Tad ima drugi zikr. Pa zato se prekida tu šta? Prekida se telbija. Pa je došao kod Buharije da je Abdullah ibn Mesaud došao na veliku džemretu i stao i bacao 7 kamenčića. Mina mu je bila s desne strane, a harem mu je bio s lijeve strane. Pa je bacao 7 kamenčića, potom je rekao, kaže, a ovako je bacao onaj kome je objavljena sura Al-Bekar. Mislite na koga? Na poslanika sa osram. Ovako je bacao onaj kome je objavljena sura Al-Bekar, sallallahu alaihi wasallam. Pa imamo, kako bi ova prvo oslobađanje? Bacanjem 7 kamenčića na kom džemretu? Na velikom. Prvog dana Bajrama se samo na velikom baca. Nema ništa mimo toga. A tek onda 11. 12. 13. Zulhidže 3 dana po Bajramu bacamo na svaka 3 po 21. Tako da je ukupno bacanje 70 kamenčića kod na hađu bez razilaženja među lemom, kako kaže Ibn Munzir. I nakon bacanja se obrije šta? Glava. I tako je došlo. Prvo može čovjek odmah obući, ode u šator svoj, istušira se, obuče svoju odjeću, pantalone, košulju, džalabiju, turban, šta želi stavi na glavu i ode u Meku da obavi šta? Tavaf, hadžski, osnovni, glavni tavaf da obavi. Tako se oslobodio prvi. Ovdje imamo rivajet, jedan koga je autor spomenuo kod imama Darekutnija, u kome spominje ovaj bacanje kamenčića i brijanje glave. I spominje se klanje kurbana. Ali budući da je taj rivajet malkice problematičan, nećemo počinjati sa njim, ali bojim se da ne bi završili. Pa ćemo nastaviti to šalotala u narednom predavanju, iako je to ostalo, kratko nešto se ne završi ajet, međutim, bitno nam je da to pojasnimo, pa ćemo inšallah ta'ala to dovršiti u našem narednom predanju. Wallahu ta'ala nama salli Allahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Allahu, Allahu.